120 sekundi. Televizije Banat. Katastrofalna epidemiološka situacija se svakim danom pogoršava i zdravstveni radnici su poniženi stavom čitavog društva, poručio je epidemiolog i član kriznog štaba Predrag Kon. On je rekao da medicinski deo kriznog štaba nikada nije tražio da COVID propusnice važe od 22 sata i dodao da nije dovoljno objašnjenje da je ta mera za uhodavanje. Nemamo vremena za uhodavanje, više nema povlačenja po pitanju COVID propusnica, tražimo restriktivne mere, jako dugo, kazao je Kon. Ponovio je da će se ozbiljan rezultat vidjeti tek nakon što se važenje COVID propusnica produži na 24 sata. Kao i ukoliko bi se na 10 dana zatvorilo sve osim apoteka, prehrambenih radnji i stanica za gorivo posle 18 časova. Naglasio je da je trajni izlaz iz trenutne epidemije ukoliko bi se stekao toliki broj imunih ljudi da virus više ne može da se širi. Treba da dođemo do 80% vakcinisanog punoletstva stanovništva, rekao je Kon. Odeljenje za lokalnu poresku administraciju Gradske uprave grada Vršca obaveštava građane da četvrta rata poreza na imovinu za 2021. godinu za poreske obveznike, fizička lica, pravna lica i preduzetnike dospeva 15. novembra. Uplatnice sa iznosom duga za fizička lica su oštampane i u toku je dostavljanje obveznicima. Redovnim i blagovremenim izmirivanjem poreza obveznici izbjegavaju obračun i naplatu zakonom propisane kamate zbog kašnjenja uplata. Razvojni fond Autonomne pokrajine Vojvodine d.o.o. Novi Sad u saradnji sa gradom Vršcem organizovao je prezentaciju kreditnih linija fonda namijenjenog registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima, pravnim licima i preduzetnicima gdje su prisutni najpre upoznati sa razvojnim fondom APV d.o.o. Novi Sad. U nastavku su predstavnici fonda predstavili svoje kreditne proizvode i linije fonda koje se odnose prvenstveno kredite za investicije. Radove na atmosferskoj kanalizaciji zgrade 2 stanova za socijalno stanovanje u Užičkoj ulici, koje je izvodilo javno komunalno preduzeće 2. oktobar, su završeni i sada su u toku radovi na partnerom uređenju prostora oko same zgrade. Useljenje stanara u ovu zgradu očekuje se u toku decembra mjeseca ove godine. Do kraja dana sunčano i toplo za ovo doba godine uz najvišu dnevnu temperaturu do 18 stepeni. 120 sekundi. Televizije Banat. Televizija Banat, informativni program, realizuju s podršku grada Vršca, opštine Plandište, opštine Bela Crkva i opštine Alibunar.